Videći alejhi selam u džamiji jednog ashaba, Ebu Umamu, zabrinuta i tužna, upita ga: hoćeš li da te poučim riječima koje, ako ih budeš izgovarao, Allah će od tebe odagnati brige i pomoći ti da vratiš dugove? Hoću, Allahov poslaniće, odgovori Ebu Umame. Tada mu alejhi selam reče: kada osvaneš i kada omrkneš, svakim danom prouči ovu dovu: Gospodaru, tebi se utječem da me sačuvaš od brige i tuge, da me sačuvaš od nemoći i ljenosti, da me sačuvaš od straha i škrtosti, te da me sačuvaš od dugova da me ne pritisnu i od ljudi da mi zlo ne nanesu. Šeitan je danas potpuno ožalošćen, jer je izgubio svaku nadu da će mu se ikad iko klanjati u ovom vašem gradu, u Mekki, ali će ga obradovati ako mu se budete pokoravali, makar i u sitnim stvarima. Ove riječi izrekao je alejhi selam u svom govoru na Arefatu prilikom oprosnog hadža. Hoćete li da vas obavijestim o poslu koji je bolji od posta, namaza i sadake? Pitaše alejhi selam ashabe. Ovdje se misli na post i namaz koji su na fila, a ne farz. Hoćemo, Allahov poslaniće, odgovoriše oni. Na to će poslanik: izmirite zavađene, jer su nered i zlo koje i svađe nastaju kao britva. Ebu Derda radijallahu anhu, prenosilac ovog hadisa, kaže da je Muhammed alejhi selam dodao još i ove riječi: ne mislim kao britva koja dlaku brije, već kao britva koja vjeru siječe. Tražite dobro kod onih koji su vedra lica i lijepe naravi, jer je to znak da su plemeniti i darežljivi. Tražite kod Allaha visok položaj time što ćete biti blagi prema onima koji su prema vama grubi i što ćete pomagati one koji vama pomoć uskraćuju. Kada dijeliš sadaku, prvo izdvoji za svoje potrebe, pa ako ti što preostane, izdvoji dio za svoju obitelj. Od preostalog viška udijelit ćeš jedan dio rodbini, pa ako ti i iza njih ostane, dijelit ćeš redom dalje i dalje. Čovječe, budi pokoran svome stvoritelju, slovit ćeš kao pametan čovjek, a nemoj mu prkositi, bit ćeš nazvan neznalicom. Ko ima sljedeća 3 svojstva, zaslužio je nagradu i upotpunio svoju vjeru: lijepu narav i lijep odnos naspram svijeta, iskrenu pobožnost koja čovjeka štiti i čuva od zabranjenih stvari, blagost koja ga odvraća od neznanja i neodgojenih ljudi. Kod koga se nađu ova 3 svojstva, Allah će ga smjestiti u hlad pod svoj arš, prijestolje, onoga dana kada neće biti druge zaštite osim njegove. Uzimanje abdesta pod teškim uslovima, odlaženje u džamiju po mraku i tmini, briga o gladnoj osobi. Onome kod koga se nađu ova 3 svojstva, Allah će olakšati polaganje računa na sudnjem danu i uvesti ga u džennet. Spremnost da se da onome ko tebi uskraćuje, opraštanje onome ko tebi nepravdu učini, posjećivanje onoga ko je tebi prestao dolaziti. Onome kod koga se nađu ove 3 osobine, Allah će oprostiti druge grijehe. Ko umre ne pripisujući Allahu saučesnika, ko se ne bude bavio gatanjem niti slijedio riječi gatara i ko ne bude ispoljavao mržnju prema svome bratu. Kod koga se nađu ova 3 svojstva, osjetit će puno zadovoljstvo imana, da mu Allah i njegov poslanik budu draži od svega ostalog, da voli i poštuje čovjeka isključivo u ime Allaha i da mu povratak u kufr bude odvratan, nakon što ga je Allah iz toga izbavio, kao što bi mu bilo odvratno da bude bačen u vatru. Onaj ko potvrđuje ova 3 principa ući će u džennet.
zadovoljstvo da mu Allah bude gospodar, da mu je Islam vjera, a Muhammed poslanik. Osim ova tri principa ima i četvrti za koji će biti data nagrada koliki je prostor između neba i zemlje, a to je borba na Allahovom putu. Troje predstavljaju golemu nesreću. Vladar koji kada se učini dobro ne pohvaljuje, a kada se pogriješi ne prašta. Susjed koji kada vidi dobro prešuti ga, a zlo razglasi ga. I supruga koja, ako si uz nju, uznemiravate, a ako si odsutan, nevjerna je. Sljedeća tri svojstva se ubrajaju kod Allaha u plemenita svojstva. Praštanje onome koje tebi nepravdu i nasilju činio, pomaganje onoga ko tebi pomoć uskraćuje i posjećivanje onoga koje tebe prestao posjećivati. Nije ti zabranjeno da trojici okreneš leđa i uskratiš im pomoć. Osobi koja otvoreno i javno griješi, nepravednom vladaru i osobi koja uvodi novotariju u vjeru. Trojici se namaz neće dići ni za jedan pedalj iznad njihovih glava, to jest neće im biti primljen kod Allaha. Čovjeku koji vrši dužnost imama ili vođe u društvu, a njegove ga džematlije, odnosno sugrađani, mrze. Ženi koja prenoći pokraj muža, a muž joj bude na nju ljut. I dvojici braće po krvi ili po vjeri koji bez opravdanih razloga ne govore. Trojica nikako neće ući u džennet. Čovjek kojeg žena vara, a on je ravnodušan. Žena koja se nosi kao muškarac i oponaša muškarca. I notorni pijanica. Čovjekova ljepota je njegov jezik, to je njegove lijepe riječi. Džuma je dužno za svakog ko čuje ezan. Džunup, nečist čovjek, i žena, dok joj traje menstruacija, ne mogu ništa učiti iz Kur'ana. Odstranite iz džamija malu, sitnu djecu i maloumne, trgovanje, neprijateljstva i glasno govorenje, izvršavanje kazni i fizička razračunavanja. Pred vratima džamija napravite mjesta gdje će se abdest uzimati i gdje se čovjek može očistiti. Petkom džamije lijepim mirisom namirišite. Džennet je pod majčinim nogama, to jest, ko majku pazi i sluša, zaslužit će kao nagradu džennet. Džihad starih, iznemoglih, maloljetnih, slabih i žena, to je hadž i umra. Džihad sačinjavaju 4 stvari: naređivanje dobra, sprečavanje zla, iskrena strpljivost gdje je potrebna i preziranje fasika, pokvarena čovjeka. Teška i velika nevolja imati brojnu porodicu, a malo zaradu. Komšije se razvrstavaju u 3 grupe. Komšija koji ima jedno pravo, a to je osnovno pravo. Komšija s 2 prava i komšija s 3 prava. Komšija s jednim pravom je komšija nemusliman s kojim se nije u srodstvu. Njegovo je pravo komšijsko pravo. Komšija s 2 prava je komšija musliman. Prema njemu se ima komšijska i islamska obaveza. Komšija s 3 prava, to je komšija musliman i srodnik. Prema njemu se ima komšijska, islamska i rodbinska obaveza. Upućujte ljude da vole i poštuju Allaha, pa će vas Allah zavoljeti. Prekomjerna ljubav dovodi do sljepila i gluhoće. Puštanje krvi koristi za svaku bolest, pa, pošto je tako, puštajte krv. Hodočasnici koji obavljaju hadž i umru su Allahovi ugodnici i gosti. On će im dati ono što oni traže, odazvat će se njihovoj dovi i nadoknaditi im ono što su potrošili na tom putu za svaki dinar po 1000 nagrada. Putem strasti se dospijeva u džehennem, a preko teškoća u džennet. Obavite hadž, pa će vam Allah dati bogatstvo i bereket u imovini i opskrbi. Putujte po svijetu, pa ćete biti zdravi.
Prenosite od mene ono što čujete, ali prenosite doslovno samo ono što sam kazao. Ko slaže na mene, za njega je već napravljena kuća u džehennemu u kojoj će boraviti. Rat je varka, taktičko nadmudrivanje. Allah vam je zabranio vino i sve što opija. Muškarcima, mojim sljedbenicima, zabranjeno je nositi svilu i zlatni nakit, a dozvoljeno je ženama. Zabranjen je svaki oblik trgovine alkoholom, kupovina i prodaja. Džehennemska vatra neće opržiti ono oko koje iz straha od Allahove kazne zaplače, niti će opržiti oko koje bdije noću u ime Allaha. Isto tako džehennemska vatra neće opržiti oko koje se uzdrži od gledanja u ono što je Allah zabranio, niti oko koje bude izgubljeno u borbi na Allahovom putu. Oni koji ostaju kod svojih domova moraju poštovati žene boraca koji su daleko od njihovih domova kao što poštuju svoje majke. Čovjek koji se obaveže da će paziti i poštivati porodicu odsutnog borca, pa to povjerenje izigra na bilo koji način, meleki će s Allahovom dozvolom zadržati na sudnjem danu i suočiti ga s tim borcem i reći: on ti je prevaru učinio u porodici, pa uzmi sada od njegovih dobrih dijela koliko god hoćeš. Pa šta mislite sad? Upita poslanika sahabe. Uspjeh je siguran u svakom poslu u kojem se posavjetuješ s pametnim i iskusnim i postupiš po njegovom uputstvu. Čovjek ispoljava potpuni tvrdičluk, čak i ako rekne: uzeo sam sav dug i ništa više ne potražujem. To znači da nema milosti prema dužniku koji je možda u nevolji i oskudici. Riječi hasbi Allahu ve ni'mel vekil, Allah mi je dovoljan, divan li je on zaštitnik, daju sigurnost onome ko se nečega plaši. Zavidnost uništava dobra djela kao što vatra uništava drva, a sadaka gasi i uništava grijehe kao što voda gasi vatru. Namaz je vjerniku svjetlo, a post mu je štit od vatre. Lijepo mišljenje o Allahu i ljudima ubraja se u lijep ibadet. Uljepšajte učenje Kur'ana svojim lijepim glasovima, jer lijep glas ističe još veću ljepotu Kur'ana. Osigurajte svoju imovinu zekatom, bolesne liječite sadakom, a od nesreće, pored drugih mogućnosti, branite se dovom. Pamćenje malodobne djece je kao uklesavanje u kamenu, dok je pamćenje starodobnih kao pisanje po vodi. Obaveze muslimana prema komšiji su: ako se komšija razboli da ga obiđe, kad umre da mu klanja dženazu i da ga isprati do mezara, ako komšija zatraži pomoć da mu pomogne, ako komšiju pritisne kakva bijeda ili ga zadesi kakva sramota, da ga zaštiti i da tu sramotu pokrije. Ako je kod komšije kakvo veselje ili praznik, da ode i da mu čestita. Ako komšiju kakva nesreća zadesi, na primjer smrtni slučaj u porodici i slično, da mu izrazi saučešće i da učestvuje u njegovom bolu. Da svoju kuću ne podiže iznad njegove kako mu ne bi zaklonio sunce i vjetar, čist zrak i vidik. I da ga ne uznemirava mirisom od kuhane hrane, osobito ako je komšija siroma, a da mu nešto od te hrane ne odnese ili ne pošalje. Dužnosti žene prema mužu su da ne izbjegava njegovu postelju, da ispuni riječ i zakletvu koju je dala, da se blagonaklono odnosi prema njegovim željama, da ne izlazi iz kuće radi provoda i slično bez saglasnosti s njim i da ne dozvoljava da joj u kuću ulazi osoba koju muž ne voli. Svaki je musliman dužan da se bar jednom sedmično okupa, da dobro opere glavu i cijelo tijelo. Mlađa braća su dužna poštovati i slušati starijeg brata kao i rođenog oca. Dužnosti muža prema ženi su da je izdržava kada joj je to potrebno, da je odjeva, da je ne maltretira i da je ne ruži i na nju ne ljuti na javnim mjestima osim kod kuće. 6 je dužnosti muslimana prema muslimanu. Kad ga sretneš, nazovi mu selam.
Kad te pozove na posao ili gozbu, odazovi mu se. Kad od tebe zatraži savjet, posavjetuj ga. Kad kihne pa zahvali Allahu riječima Alhamdulillah, odgovori mu Jerhamukallah. Kad se razboli, obiđi ga, i kad umre, isprati ga do mezara. Roditelj je obavezan prema djetetu da mu dadne lijepo ime, da ga lijepo odgoji, da ga poduči pismenosti, plivanju i ratnim vještinama, da ga izdržava imovinom zarađenom na dozvoljen način i da ga oženi, odnosno koji kćer kada je uda, kad dođe vrijeme za to. Potrebno je da čovjek ima posebno mjesto za sjedenje i ibadet, gdje će razmišljati o svojim grijesima i moliti Allaha za oprost. Mudrost plemenitom čovjeku još više povećava čast i ugled, a roba zarobljenika uzdigne toliko da ga svrsta u društvo vladara. Mudrost je izgubljena stvar vjernika, dužan je da je uzme gdje god je nađe. Mudrost se dijeli na 10 dijelova, 9/10 se sastoji i postiže u usamljenosti i povučenosti, a 1/10 u šutnji. Zahvaljivanje Allahu Đelešanuhu na njegovim blagodatima riječima Alhamdulillah garancija je za trajnost tih blagodati. Nositi štap je znak vjernika, a sunnet Allahovih poslanika. U stidu je svako dobro. Stid je ukras, a pobožnost je plemenitost. Najbolji oslonac u životu je strpljivost, a očekivati pomoć od uzvišenog Allaha u teškoj situaciji je ibadet. Stid je jedan od izraza vjerovanja. Stid je dio vjere. Propašće i na velikom gubitku bit će čovjek, u čijem srcu nema ljubavi za druge ljude. Blagajnik, povjerljiv musliman, koji je sačuvao povjerenu mu imovinu, a zatim je uručio onome za koga ju je čuvao, takav blagajnik se smatra jednim od dvojice darovalaca toga imetka. Majčina sestra je isto što i majka. Razlikujte se od mušrika, idolopoklonika, skraćivanjem brkova i puštanjem brade. Dobro razmisli kada hoćeš nešto da uradiš. Ako vidiš da će kraj tome poslu biti dobar, tada ga i uradi. A ako se plašiš lošeg završetka, suzdrži se. Uzmi mudrost, odakle god potekla, neće ti naškoditi. Radite onoliko koliko je u vašim mogućnostima. Uzvišeni Allah vas neće prezaduživati da biste se premorili. Uzmi iz njegova imetka prema propisu koliko je dovoljno tebi i tvom djetetu. Ovo je Muhammed a.s. rekao Hindi, Ebu Sufjanovoj ženi, kad mu se požalila na svog muža da joj ne daje dovoljno sredstava za izdržavanje nje i djeteta. Bojati se Allaha Đelešanuhu je vrhunac svake mudrosti, a čuvati se sumnjivih stvari je najbolje djelo. Dva loša svojstva se ne mogu naći kod pravog vjernika, škrtost i ružna narav. Melek Džibril mi je neprestano preporučivao da pazim komšiju, tako da sam pomišljao da će komšija dobiti pravo nasljedstva u imovini komšije. Allah nije okitio čovjeka na ovom svijetu ljepšim nakitom od umjerenosti i čednosti. Nema korisnijeg lijeka od čaše meda. Neće osiromašiti onaj ko bude štedio i umjereno trošio. Među najbolje ibadete kod Allaha Đelešanuhu ubraja se proučavanje fikha, pravno-teoloških znanosti. Ne može se povećati Allahova blagodat čovjeku, a da se ne povećaju i njegove obaveze prema ljudima. Ali ako te obaveze ne bude ispunjavao, njegovi će nikmeti biti izloženi propadanju, nestaće ih. Nije vam grijeh da sjeme izbacite van prilikom snošaja sa svojom ženom, ako je ona s tim saglasna, jer Allah određuje šta će se dogoditi do sudnjeg dana.
čovjek ne može učiniti korisniji posao od zikra koji bi ga spasio od Allahove kazne. Jer Allah dželešanuhu kaže: "Vele zikrullahi ekber", Allaha spominjati, to je najviši ibadet. Najbolje i najkorisnije djelo koje čovjek može učiniti je namaz obaviti, zavađene izmiriti i ispoljiti lijepu narav. Musliman koji posadi ili posije kakvu voćku, pa se plodom te voćke koristi čovjek, životinja ili ptica, dobit će nagradu za taj svoj trud. Ko sadakom pomogne drugog čovjeka ili bližu rodbinu, i njemu će Allah imovinu uvećati, a čovjeku koji počne prositi s namjerom da na taj način imovinu uveća, Allah će mu je umanjiti i bijedu uvećati. Blagost svaku stvar ukrasi, a njen nedostatak svaku stvar unakazi. Ni u osami ne čini ono što bi ti bilo neprijatno da drugi vide. Na ovom svijetu sam kao običan jahač koji se, prolazeći ispod drveta, nakratko zadrži pod njegovim hladom, a zatim ga odlazeći napušta. Islam ne može ništa toliko uniziti koliko lakomost i škrtost. Najgora posuda koju čovjek prenatrpava je njegov stomak. Dosta bi mu bilo nekoliko zalogaja da bi mogao normalno živjeti. Ali, ako mu to ne bi bilo dovoljno, neka 1/3 stomaka napuni hranom, drugu vodom, a 1/3 neka oslobodi za normalno udisanje zraka. Između onih koji su jedanput ušli u džennet, samo će šehid zaželjeti povratak na ovaj svijet. Zaželjet će to da bi, zbog časti koja mu je ukazana, bio i 10 puta ubijen. Svakom će čovjeku koji dovom od Allaha nešto traži ili moli da ga od zla sačuva, uzvišeni Allah dovu uslišati, osim dove kojom ga moli da grijeh može počiniti ili rodbinske odnose raskinuti. Uzvišeni Allah će kazniti džehennemom svakog kome bude povjerena vlast nad mojim sljedbenicima, ako on ne bude prema njima pravedno postupao. Nijedan vladar ili upravljač koji je svoja vrata zatvarao pred molbama i potrebama bijednih i nevoljnih, neće proći nekažnjen od Allaha dželešanuhu, i pred njegovim potrebama i nevoljama koje ga budu snašle, zatvorit će se vrata Allahove milosti. Allahu dželešanuhu nema dražeg zalogaja od progutane ljudske srdžbe. Čovjeku koji proguta srdžbu, uzvišeni Allah će ispuniti srce imanom. Allahu dželešanuhu je najdraže gledati svoga roba, dok na seždi spušta svoje lice zemlji. Svakome ko izađe iz svoje kuće s namjerom da traži znanje, meleki će podmetnuti svoja krila, zadovoljni s onim što taj čovjek radi, sve dok se on ne vrati svome domu. Jedna od najljepših dova kojom se čovjek obraća svome gospodaru je: Gospodaru, tebe molim da me sačuvaš od svakog zla i nesreće na ovom i na budućem svijetu. Poslije širka nema većeg grijeha od odnosa muškarca sa ženom koja mu nije dozvoljena. Allah će na sudnjem danu biti srdit na čovjeka koji se naduveno ponaša i oholo kreće. Čovjeku koji posadi sadnicu, Allah će dati onoliku nagradu koliko to drvo bude trajalo i plodove davalo. Onome ko pogleda u lice svojih roditelja ljubaznim pogledom, Allah će dati nagradu kao da je obavio hadž koji je ispravan i od Allaha primljen. Nema ljepše i Allahu draže sadake od istinite riječi. Svakom čovjeku koji ima namjeru da vrati svoj dug, Allah će pomoći da to s lahkoćom uradi. Muslimanu koji moli Allaha za svog odsutnog brata, melek će reći: neka i tebi bude isto tako. Svakom sljedbeniku mog umeta koji iskreno donese salavat na mene, Allah će na sudnjem danu udesetorostručiti svoju milost, upisati mu 10 sevaba i oprostiti mu 10 grijeha.
Čovjek neće napraviti ni jedan korak, a da neće biti pitan u kojoj ga je namjeri napravio. Ko želi da se isključivo uzdigne na ovom svijetu, Allah će ga za toliko ili još više poniziti na budućem. Koga Allah odredi da bude vođa jednog naroda, a on tim narodom ne bude pravilno upravljao, taj neće moći osjetiti džennetskog mirisa. Ko oprosti onome komu je učinio nepravdu u situaciji kada se može osvetiti, Allah će oprostiti onoga dana kada mu bude najteže, to jest na sudnjem danu. Ko objesi zapis, talisman na sebe, dijete ili nešto drugo s nadom da će ga se čuvati od uroka, učinio je širk. Onoga ko objesi na vrat kakvu školjku, amulet da bi ga čuvala, Allah neće zaštititi. Onoga ko objesi hamajlu da bi ga sačuvalo od nesreće, Allah neće sačuvati. Onome ko nekoga nauči jedan ajet iz Kur'ana ili dio korisnog znanja, teći će Allahova nagrada do sudnjeg dana. Ko druge nauči šerijetskim propisima, zaslužio je onoliku nagradu koliko dobrih dijela učine ljudi koje je on naučio, a ni njima se neće nimalo umanjiti nagrada za njihova dobra djela. Ko uradi neki posao za koji nema osnove da smo mi to naredili, taj će mu posao biti beskoristan. Onome ko porani zbog odlaska u džamiju i vrati se, Allah će pripremiti mjesto u džennetu za svaki odlazak i povratak. Onome ko okupa umrlog, Allah će pokriti grijehe, a ko umrlog opremi u kefine, Allah će ogrnuti džennetskim sundusom, zlatnom tkaninom. Ko vara moje sljedbenike, ne pripada nama. Onome ko olakša ili otkloni muslimanu kakvu nevolju, Allah će odstraniti njegove nevolje na sudnjem danu, a onome ko pokrije muslimanu kakvu sramotu, Allah će na sudnjem danu pokriti njegove sramote. Ko razbija jedinstvo muslimana, ne pripada našem ummetu. Ko iftarom ugosti postača ili opremi borca na Allahovom putu, imaće nagradu koliko i oni. Ko iftarom ugosti postača, imaće nagradu koliko i onaj što posti, a i postaču se neće ništa umanjiti od njegove nagrade. Ko se bori da bi Allahova riječ bila najuzvišenija, to jest ko svestrano i samoprijegorno djeluje u duhu te riječi, on je na Allahovom putu.